Konstituirano je općinsko vijeće Banović i 25 novo izabranih vijećnika davanjem svečane izjave zvanično i preuzelo svoju dužnost. Prve odluke novog saziva vijeća bile su izbor prevremenih komisija, komisije za izbor i imenovanje, za nadzor i komisije za obilježavanje značajnih datuma i događaja, kao i izbor predsjedavajućeg vijeća i njegovog zamjenika. Za predsjedavajućeg općinskog vijeća Banović izabran je Robert Lapčević, vijećnik iz reda nacionalnih manjina, a za zamjenika Jasmin Mujić, vijećnik socijaldemokrata Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući Lapčević u naredne 4 godine djelovat će u okviru kluba vijećnika stranke Demokratske akcije. Ja se prvo zahvaljujem vijećnicima što su me izabrali za predsjedavajućeg općinskog vijeća. Mislim da će u buduće vijeće raditi shodno zakonima i svim propisima koji regulišu ovu oblast. I nadam se da ćemo biti kooperativni, slušati građane i ovo povjerenje koje su nam građani dali u svemu opravdati. U novom sazivu općinskog vijeća Banovići participiraju 4 politička subjekta, Stranka demokratske akcije i Pokret demokratske akcije sa po 11 vijećnika, Socijaldemokrate BiH sa 2 vijećnika i Save za bolju budućnost sa 1. Čestitajući novoizabranim vijećnicima, predsjedavajućem i njegovom zamjeniku, općinski načelnik Bego Gutić istakao je da od istih očekuje konstruktivan rad. Očekujem da opsko vijeće i opski načelnik budu partneri, da imaju jednu dobru saradnju koja će, kažem, rezultirati rješavanjem onih teških pitanja koje muče građane općine Banović, odnosno da budemo partneri u rješavanju pitanja od opšteg interesa za stanovnike općine Banović. Odmah po završetku konstituirajuće sjednice održana je i prva radna sjednica vijeća na kojoj je usvojen prijedlog odluke o privremenom finansiranju općine Banovići za prva 3 mjeseca 2021. godine. Prema riječima načelnika Gutića, neophodno je što prije usvojiti budžet općine jer privremene odluke usporavaju rad općinskog organa na realizaciji započetih i planiranih projekata. Znamo da odluka o privremenom finansiranju koja je usvojena za 3 mjeseca, da ona faktički samo pokriva one osnovne potrebe za prva 3 mjeseca. Ona se donosi na bazi izvršenja budžeta za prva 3 mjeseca 2020. godine. Tako da kažem, moj stav je da moramo požuriti sa izradom prijedloga budžeta i ja sam siguran da ćemo ga već imati u proceduri u januaru mjesecu. Na inicijativu načelnika Gutića vijećnici su na prvoj radnoj sjednici prihvatili prijedlog o stavljanju van snage tačaka 7 i 8 zaključka o proglašenju personama non grata federalnog premijera Fadila Novalića i Safeta Softića. Ja smatram da pogotovo niko nema pravo donositi jednu takvu vrstu odluka, pogotovo smatram da je takva odluka, odnosno takvi zaključci koji su usvojeni 2019. godine su prije svega politički zaključci koji su nanijeli nesagledivu štetu imidžu općine Banović. Zato sam se ja odlučio simbolično da danas to posle odluke o privremenom finansiranju bude prva tačka koju će općinski načelnik predložiti na taj način da pošaljemo jednu drugačiju poruku da su Banović slobodan i otvoren grad za sve. Podsjećamo, zaključak o proglašenju federalnog premijera Fadila Novalića i Safeta Softića personama non grata usvojen je na vanrednoj sjednici starog saziva općinskog vijeća Banovići održanoj 26. septembra 2019. godine.